pa de kua, pa de kua. I znači policija... A, nema više da nam drugi vode kadrovsku politiku. Mm, mon dje, mon die. Znači, ja sad kad bi telefonirao i javio, Jordan je nepouzdan. S druge strane telefona ništa, baš i briga. Ništa, ništa. Znači, ništa. sve javno. Javno. Mon mondje. mon die. Znači, ja mogu da se isplazi nekom drugu policajcu, a da on ne zapiše da sam se od državi. O, sad ako baš hoćete. O, tu sam zeli se Pa kažu da je švajcarska demokratska zemlja. A kod njih to još nisu veli. <laughs> ja sam se baš isplazio jednom policajcu na utakmici, pa sam tri dana ležao samo po trbuške. Evo Mara mi je privijala crni luk tri dana. Ne spa, Maro!